Predsednik naše opštine Vladimir Zaharijev juče je u Beogradu potpisao ugovor sa Evropskom investicionom bankom vezan za program modernih škola za donatorstvo u vrednosti od 80.000 evra. Novac je predviđen za renoviranje fiskulturne sale u osnovnoj školi u Bosilegradu. Potpisali smo ugovor za projekat koji predviđa renoviranje sale u celosti i postavljanje krovne konstrukcije, rekao je Zaharijev. On je dodao da će investitor u novembru, eventualno u decembru, raspisati tender za izvođača radova koji će se realizovati najverovatnije naredne građevinske sezone. Što se tiče obaveza opštine u ovom projektu, oni su povezani sa obezbeđivanjem dozvola za rad, izradu glavnog projekta i drugih usputnih poslova koji će se javiti tokom realizacije projekta. Na teritoriji naše opštine i dalje se širi virus plavog jezika kod životinja. Doktor Rada Đorđević, direktor veterinarske ambulante, kaže da je prethodnih dana registrovano 5 novih žarišta zaraze kod ovaca. U prisustvu veterinarskog inspektora, a na osnovu dojave vlasnika životinja, registrovane su 5 umrle ovce od virusa plavog jezika, kaže dr. Đorđević. Ona je dodala da su po 2 ovce uginule u selima Radičevci i Mlekominci i jedna u selu Izvor, dok zaraze postoje i u selima Donje Tlamino i Belut. Kada su u pitanju krave, već nedelju dana nema prijava o novim slučajevima zaraze, a i one koje su bile zaražene nakon adekvatne medicinske terapije su izlečene. Iz veterinarske ambulante apeluju na vlasnike životinja da obavezno jave za svaku sumnjivu životinju na telefon 877-258, kao i za svako uginulo grlo i da sačuvaju ušne marke kako bi kasnije mogli da traže odštetu od nadležnog ministarstva. Inače, plavi jezik je virusno oboljenje koje se prenosi od strane komaraca na krave, ovce i koze i ne prenosi se na ljude. Simptomi kod životinja su malaksalost, otečene usne i tamno plavi jezik. Udruženju Građanska inicijativa za budućnost iz Bosilegrada su na konkursu za sprovođenje ciljeva nacionalne strategije za mlade Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije odobrena sredstva za finansiranje projektne ideje, volonterizam i aktivna participacija mladih u Bosilegradu. Projekat će biti realizovan od 1. septembra do 30. oktobra na teritoriji opštine Bosilegrad, rekao je za naš program koordinator projekta Igor Antimov i dodao da su ciljevi edukovanje mladih iz Bosilegrada o volonterizmu i aktivnoj participaciji u društvu, povećanje broja mladih na lokalu koji će pokretati akcije od značaja za mlade i promovisati volonterizam, kao i informisanje šire javnosti u Bosilegradu o problemima sa kojima se suočavaju mladi u gradu. U okviru projekta biće organizovane brojne aktivnosti, uključujući treninge o volonterizmu i aktivnoj participaciji, radionice na lokalu i organizovanje akcija mladih. Direktni učesnici projekta biće mladi od 15 do 30 godina, koji će uz pomoć obuka kasnije organizovati i volonterske akcije na lokalu, dodaje Antimov i pozvao sve zainteresovane da se priključe organizaciji u realizaciji projekta. Od danas, odnosno od 1. septembra pa sve do 1. marta, na snazi je lovostaj na sve vrste pastrmke izuzev kalifornijske. U vodama na teritoriji naše opštine obitavaju kalifornijska, ohridska i potočna pastrmka koja je najzastupljenija. Mresti se u zavisnosti od klimatskih uslova od oktobra do kraja februara. Mužjak i ženka repom i glavom iskopaju jamu na odgovarajućem mestu sa šljunkovitim dno duboko oko 20 cm u koju ženka položi 500 do 3000 jajašaca ikre koju mužjak odmah oplodi. Jajašca su narandžaste boje veličine oko 5 mm. Za oko 2 mjeseca iz igre će se izvaliti mlađ. Ženka postaje polno zrela od 2. do 3. godine. U našoj opštini sutra mestimično oblačno, duvaće slab severoistočni vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna 18 stepeni. U petak sunčano sa periodima oblačnosti i svežije. Za vikend nas očekuje zahlađenje, a moguće je i kiša.